Čitamo ponovo reč gospodnju u Jevrejima, poslanici, 7. glava, 1. stih. Jevrejima, poslanica, 7. glava, 1. stih. Reč gospodnja kaže ovako. Jer ovaj Melkisedek beše car Salimski, sveštenik Boga najvišega, koji srete Avrama kad se vraćaše s boja careva i blagoslovi ga. Najteža poslanica u Novom Zavetu jeste Jevrejima. Ona je najteža zato što svet prvih vernika bio je mnogo drugačiji od našega sveta u kome mi živimo. Čitaoci ove poslanice jesu Jevreji koji su ostavili judaizam i poverovali su u Gospoda Isusa Hrista. A mi smo svi koji smo ovde obraćeni od neznabožaca. Mi nismo upoznati sa jevrejskom tradicijom, sveštenstvom, hramom i tako dalje. Mi teško možemo čak da izgovorimo riječ Melkisedek. A o njemu danas i ovi dana govorimo. Vrlo teško i da se on razume, ali mi ćemo se potruditi da ga razumemo. Centralna tema poslanice Jevrejima jeste Hristova superiornost. On je večni Bog sin koji se utelovio i postao car, sveštenik i prorok. On je veći od svih proroka, veći od anđela, veći od Arona, veći od Mojsija. On je večni prvosveštenik koji nas predstavlja pred Ocem Nebeskim. Ali prvi čitaoci su bili zbunjeni i uplašeni da oni nisu mogli da vide ovu istinu i počeli su da prave kompromis i da se vrate u otpadničku tradiciju levitskog sveštenstva pod Mojsijev zakon i Stari zavet. Pisac kroz celu poslanicu upozorava: ne vraćajte se nazad na staro. U Hristu imate sve. I pored Hrista, van Hrista vam ništa drugo ne treba. Onog dana kad smo mi uzverovali, mi smo postali carsko sveštenstvo. Niko ovakav položaj nije imao u Starom zavetu. U Starom zavetu niko nije mogao sebi da kaže: ja sam carsko sveštenstvo. To samo novozavetni vernici mogu da kažu. Spomenuli smo Melkisedeka. On je istorijska ličnost. On je slika Isusa Hrista. I svi mi koji smo duhovno povezani sa Isusom Hristom jesmo carsko sveštenstvo. Kad je Isus umro na krstu, levitsko sveštenstvo je tada prestalo da funkcioniše. Trebalo je, ono nije imalo nikakvog smisla. I sada od pedesetnice postoji samo carsko sveštenstvo. I samo ovo sveštenstvo ima smisla, a ono je kroz Hrista po redu Melkisedekovu. Melki na jevrejskom jeziku znači car, a Sedek znači pravda. Melkisedek znači car pravde. On je istorijska ličnost, car Salimski. Salim je mesto na geografskoj karti. Melkisedek nije Hristos, već je slika Hristova. U Psalam 110:4 Otac Nebeski govori za Hrista: ti si sveštenik do vijeka po redu Melkisedekovu. Otac nije rekao Isusu: ti si Melkisedek, već kaže: ti si sveštenik do vijeka po redu Melkisedekovu. Ovo naglašavam zbog toga što ima hrišćana koji kažu da je Melkisedek bio Hristos u Starom zavetu. To nije istina. Car Salimski znači car Jerusalima, grada mira. Ovaj grad je bio neosvojiv sve do dolaska Davida, znači puni 500 godina. A onda sveštenik Boga najvišega, što znači da je Melkisedek bio obraćen čovek.
Melhisedek je bio čovjek koji je bio nanovo rođen. Bio je vernik. Bio je vernik od neznabožaca. Pošto je bio car i sveštenik, imao je političku i duhovnu moć. On je sreo Avrama, koji srete Avrama kad se vraćaše s boja careva. Ova reč srete sadrži sve što se dogodilo između njega i Avrama. U tom susretu. Melhisedek je otišao da sretne Avrama kada se ovaj vraćao sa duhovnih i vojnih pobjeda. Melhisedek je krenuo da izbavi Avrama i on je znao da Avramu je potrebna sada pomoć. Kad se vraćaše s boja careva, Sinodov prevod prevodi ovako, kad se vraćaše poslije poraza careva, on ih je tako porazio, Avram je tako porazio careve, da im više nikad neće pasti na pamet da ga napadnu. Avram je došao iz velike pobjede i sada je sklon poslije pobjede da padne. A Melhisedek je bio veći od Avrama i kao vernik i kao vojskovođa. I ovdje vidimo da onaj koji je superiorniji od Avrama služi Avramu. Sve se ovo dogodilo u 1. Mojsijevoj 14. glava. I moramo da pogledamo ove tekstove da bismo razumeli Jevrejima 7. Tu je sada bila očajna bitka. 1. Mojsijeva, 14. glava, prva dva stiha kaže: kad bješe Amarfal, car Senarski, Arioh, car Elasarski, Hodologomor, car Elamski i Targal, car Goimski. Zavojštiše na valu cara Sodomskoga i na varsu cara Gomorskoga i na senara cara Adamskoga i na simovora cara Sevoimskoga i na cara od Valake koji je sada Sigor. Svi sovi skupiš u dolini Sidimskoj koja je sada Slano more. Ovdje imamo opis očajne bitke. U ovoj glavi imamo 14 careva. A samo jedan je od njih car pravde. Ovdje je opisana prva bitka u Bibliji zapisana. Prvi rat u istoriji zapisan. Ovdje se prvi put spominje sveštenik, rat, car, hleb, vino, desetak po prvi put. Avram je bio veren čovjek. On je bio odvojen od sveta, ali ne i izoliran od sveta. On je bio u dodiru sa stvarnošću. On je odvojen od Egipta, odvojen od Sodome. Carevi iz Mesopotamije, jer Senar znači Mesopotamija. Ovdje su uključeni carevi iz Mesopotamije. To je Vavilon, Senar je staro ime za Vavilon. To je bila Persija, Iran, Irak, sve su ovo carevi koji su došli sa istoka. Četiri cara na čelu je bio Hodologomor. Velika teritorija sa velikom vojskom. I kaže tekst: za vojštiše. Objavili su rat na careve Sodome. Carevi Sodome plaćali su porez ovim carevima sa istoka da bi davali njima zaštitu od vojnih napada. Ali carevi o Sodome su to radili 12 godina i sada su odlučili da više to neće. Ovo je dakle bila borba četiri cara protiv pet careva. Putevi su bili u ono vreme dobro urađeni od Sodome iz Mesopotamije pa do Egipta kroz Izrael. I dok su putovali prema Sodomi, oni su uz put, možete da čitate tekst u 14. glavi, vidjet ćete da su uz put imali borbe sa još nekim ljudima koji su živjeli u brdima. To su bila divovska plemena od kojih je kasnije došao Golijat, koji su živjeli u brdima. Tu su bili Rafaji, Zuzeji, Omeji, Horeji. Jako su bili jaki, nisu mogli da se suprostave dobro organizovanoj vojsci sa istoka. Iako su bili svi preko 2 metra do 3 metra i preko 3 metra neki, visoki, bili su poraženi.
Carevi Sodomski su takođe podigli se i krenuli protiv ove istočne vojske. Dogovor je da se sretnu u dolini Sidimskoj, koja je sada slano more, vrsta 3, ili mrtvo more. Ovo se dogodilo 2000 godina prije Hrista, a danas je to 4000 godina unazad. Dolina Sidimska je bila divna, bogata, plodna, zelena dolina. Danas na tom mestu jeste slano more, mrtvo more. Tamo je nekada bila ova slavna, bogata, zelena dolina. I kad je Bog uništio Sodomu i Gomoru, uklonjena je ova dolina i sada je tamo mrtvo more. 4 cara sa istoka su bili Boži bič u ruci Božoj, da bi pokarao prljave narode u Sodomskoj dolini, možda se pokaju, a čitamo da se nisu pokajali. Carevi Sodomske doline, gledano ljudski, imali su sve prednosti da dobiju rat. Oni su imali svu logističku pomoć, a carevi sa istoka su jako daleko od svoje zemlje. Oni su putovali oko 3 nedelje da bi došli iz Mesopotamije do ovde. I oni su sada nisu na svojoj teritoriji, a ovi u Sodomi se bore za svoje domove. Odmorni su, a carevi sa istoka dolaze iz daleka, umorni su i bore se na tuđoj teritoriji. Careva Sodome je bilo 5, a ovih je bilo samo 4. Carevi Sodome su trebali dobro poznavati svoj teren. Nažalost nisu, pišu u stihu 10, a u dolini Sidimskoj bijaše mnogo rupa iz kojih se vadila smola, to je asfalt ili katran. Smola, ovo je asfalt. I pobeže car Sodomski, car Gomorski, onđe i padoše, a što osta pobeže u planinu. Poraženi su od istočnih careva. I ovo nam svedoči da oni koji dozvoljavaju homoseksualizam nemaju zdrav razum. Da su imali zdrav razum, ne bi došli u ovo polje da ratuju, da izađu koje je puno rupa sa katranom. Njihov greh se dizao do neba od Sodome i Gomore. Bili su oni prljavi iznutra i prljavi izvana. I njihov poraz je dokaz da se Bog ne da ružiti. I zapis je kratak. I uzeše svo blago u Sodomu i Gomoru. I svu hranu njihovu i otidoše. Uzeše i Lota, sinovca Avramova, i blago njegovo, i otidoše jer življaše u Sodomu, Lot. Ova glava je interesantna samo zato što je povezana sa Avramom i Lotom. Vrlo zanimljivo, dovi carevi sa istoka nisu putovali kroz Avramovu teritoriju. Avram je čuvan ognjenim zidom. Bog je čuvao Avrama od ove vojske. Gospod Isus je kontrolor istorije. Zato Avram nije bio napadnut. Avramov izbor vere da živi u šatorima sačuvalo ga je od ovoga hodolog Gomora i careva koji su bili s njim, a Lot nije živeo u super blagodati. On je bio spašen i opravdan, ali je pravio odluke po gledanju, a ne po veri. I zato je sve izgubio. On je osuđen sa svetom. Ali Bog disciplinira Lota i podseća ga da on nema šta da traži u Sodomi. Verujem da se Avram molio celo vreme za Lota da počne živeti kao stranac i došljak u tuđoj zemlji na svetu. Bog disciplinira svoju decu zato što on voli svoju decu. On želi njima najbolje. To piše u pričama 3, 11 i 12, Jevrejima 12, 1 do 11. Ako ne slušamo njegova karanja, Bog će privući našu pažnju na teži način. A to je vrlo bolan način, ako ga ne slušamo, a njegova smo deca, što je uradio i kod Lota. I sada čitamo u 13. vrsti, a dođe jedan koji beše utekao, te javi Avramu, Jevrejinu, koji življaš u ravni Mamrija Amorejna.
brata Eskolu i brata Avnanu, koji behu u veri sa Avramom. Ovaj begunac je sada pobegao sa ratišta. Ovo je neki rođak Lotov. On je verovatno čuvao stada Lotova. On je izvukao glavu iz ovih rupa. On je poznavao Avrama, ali sve jedno, njemu se svidelo da ide sa Lotom u Sodomu. Njemu se svidela zelena dolina i Sodoma i grčevito je tražio sreću u Sodomi. Verujem da je žena Lotova stalno gunđala i govorila: Lotu, Lot, Lot, mi imamo decu, imamo čerke, naše čerke treba da se udaju, a gde će da nađu oni momke u pošatorima kao Avram, ostavite vi staromodnog Avrama, idemo mi u Sodomu, tamo ćemo naći zetove, tamo ima dosta kafića, kafana, pa će naše čerke da nađu prave momke. Oni su se vjerovatno rugali Avramu, što je on vrlo staromodan i živi u šatorima. Ali kada je sve izgubljeno, ovaj pastir ili sluga Lotov je znao gdje da se obrati. On je došao kod Avrama. On se setio čovjeka kojem je Božja riječ bila na prvom mjestu. I sada kada mu je sve propalo, kad je život u opasnosti, on ide kome? Avramu. Ovo je uvek tako. Kada se ljudi nađu u očaju, oni uvek se obraćaju onima koji žive u Božjoj prisutnosti. A ljudi koji ne žive u Božjoj prisutnosti nikada nemaju dobre vesti. Oni imaju samo plakanje, uzdisanje, kukanje. Oni nisu izvor blagoslova, već su mizerne osobe. Oni koji su negativni prema istini uvek ovako završe. I on je došao kukumakući kod Avrama, te javi Avramu. Iako je znao da Avram nema veliku vojsku, on je znao da Avram uvek u krizi je pokazivao stabilnost. Telesni se uvek smeju jakima duhovno. Iako Avram nije živeo u Sodomi, Bog mu je dao društvo u šatorima. Nije on ostao socijalno izoliran čovjek. Dobio je tri druga, znamenita tri druga. Verovatno im je Avram svjedočio i ova tri druga su se verovatno obratili Gospodu Isusu i postali su verni prijatelji Avramu. I sada dalje tekst kaže, kad je došao ovaj sluga što je izbegao sa ratišta da javi Avramu, a kad Avram ču da mu se zarobio sinovac, šta se desilo kad je Avram čuo da je zarobljen Lot? Šta se desilo? Prvo moramo da shvatimo kako Avram nije reagovao. Avram je prvo dobio mentalnu pobedu. Avram se nije radovao zato što se njegov sinovac, bratanac Lot, zarobio. Drugi bi se radovali, rekli bi: pa tako mu i treba. On je to zaslužio. On je hteo da posluša. Ali Avram, koji je mogao tako da kaže, nije se tako ponašao. Avram je živeo verom i bio je na putu super blagodat. On je imao veliko i široko srce. Kod njega nema samopravednosti. On ne ismejava, niti kritikuje Lota, on ne osuđuje Lota, niti se raduje njegovoj nevolji. Ali također ne pokazuje niti indiferentnost. Ništa negativno ne pokazuje Avram. To je mentalni stav Božje blagodati. Ovo je stav koga Pavle opisuje u Galatima 6. glava 1. vrsta i 9. i 10. vrsta. Ako brat padne u greh, vi duhovni ispravljate takoga duhom krotošti, čuvajući sebe da i ti ne budeš iskušan. Tako je Avram pokazao sada mentalni stav prema Lotu. Avram je zabrinut za Lota. I to je prva pobjeda koju je Avram dobio. Njegovo srce je oslobođeno od mentalnih greha,
on nema gorčine, on nema ljutnje, on nema osvetoljublja, on nema nepomirljivosti, gneva prema Lotu, ništa od ovoga. Njegovo srce, njegove misli su bili oslobođene od mentalnih greha. To je prva pobjeda. To je prva pobjeda. Ako želimo nekome da pomognemo, mi moramo sami biti oslobođeni od mentalnih greha. Inače ćemo sve upropastiti. Druga pobjeda kod Avrama bila je vojna pobjeda. A kad čuo Avram da mu se zarobio sinovac, naoruža sluge svoje, 318 koji se rodiše u njegovoj kući, i pođe u poteru do Dana, on će razredivši svoje, udari na njih noću sa slugama svojima i razbi ih i otera ih do Hovala koji je na lijevo od Damaska. Lot nije bio ljubazan prema Avramu, ali Avram je pokazao bratsku ljubav i pobedio zlo dobrim. Avram je bio čovjek mira, ali je bio također spreman u svako doba da se brani i da ratuje. On nije ratovao iz sebičnih motiva, niti za lične interese, on je ratovao jer je voleo Lota i želeo da mu pomogne. Ovi Avramovi vojnici, sluge njegove, 318, bili su vrlo disciplinovani, uvežbani, naoružani i spremni. Avram je to iskustvo donio još iz Mesopotamije kad ga je Bog pozvao. On je to iskustvo donio i on je svoje sluge disciplinovao, on je njih dobro uvežbovao da koriste oružje kad zatreba da mogu da se brane. Avram je bio carstvo sam za sebe i stabilan, pošto je imao tri prijatelja koje čitamo ovdje i oni su imali svoje vojske. I vjerujem da su zajedno imali negdje oko 1500 vojnika. Oni trojica i Avram su negdje zajedno imali do 1500 vojnika. Prvo su locirali neprijatelja. Imali su izviđače, Avram je poslao izviđače, otkrili su kuda se kreće hodologomor i kako. Razredio svoje vojnike slično što je uradio Gedeon. Postavio ih na ključna mesta i to je učinio po noći. On je znao gdje se sada nalazi Lot. Neprijatelja je bilo najmanje 50 do 100 hiljada. Najmanje. 1500 vojnika idu na vojsku koja ima više od 50 hiljada vojnika. Ali ishod bitke ne odlučuje veličina vojske ili manjina, nego odlučuje cilj za koji se bore. Ali Avram ih je iznenadio. Oni su doživjeli od Avrama šok. Nisu vjerovali da će ih neko napasti poslije mnogih pobjeda. Avram ima punu koncentraciju, on ima hrabrost, on ima mrak u svoju odbranu. Odlična taktika. I piše, razbij ih. On nije pregovarao sa njima, već organizovao i napao. Bio je veran, Avram je bio veran i duhovan, ali nije bio pacifista. On nije bio pacifista da kaže, e pa sad nama ne treba vojska, mi smo verni, ne treba nam policija, ništa nam ne treba, Bog će da nas brani. Avram, otac vere, tako nije radio. Niko nije bio tako duhovan i tako veran kao Avram, ali ipak je organizovao vojsku da se bori protiv neprijatelja, da oslobodi svog bratanca. I razbio je neprijatelja. Mnogi su bili poubijeni na licu mjesta. A preživjeli su, oterali da im više nikad ne padne na pamet da dođu na ovu teritoriju. I dalje kaže tekst. I povrati sve blago, povrati Lota sinovca svojega s blagom njegovim i žene i ljude. Ovo je ogromno blago. On je izbavio Lota i njegovo blago. I plus blago Sodome i Gomore. Lotove žene i ljude. Porazio je hodlo Gomora i careve koji su bili sa njim. Ovo je zista bila velika vojna pobjeda.
Avram nikada u životu nije video ovoliko blago. Blago Sodome, okolnih gradova, i blago Lotovo. I sada pređimo na Avramovu treću pobedu. A car Sodomski iziđe mu na susret, kad se vraćaše razbivši ih od Logomora, kad se vraćaše Lot, ovaj Avram razbivši ih od Logomora, i careve što bijaku s njim u dolinu Savinu, koja je sada dolina careva. Car Sodome, koji je preživeo, otišao je u susret Avramu. Avram je bio sada u opasnosti da izgubi svoje dvije prve pobede. I sada kad dolazi car Sodome, kao grom iz vedra neba, tog istog momenta, kada dolazi car Sodome, dolazi i Melkisedek. Kada ga Avram najviše treba, a Avram ga nije očekivao, niti je možda znao za njega do sada. Avram ima tri prijatelja, oni su bili slabi za ovu kušnju. Sada mora da dođe neko veći da mu pomogne. A to je car Salimski, Melkisedek, vernik koji živi u super blagodati. I veliki vojskovođa i prijatelj u nevolji dolazi da pomogne Avramu u slabosti. Car Sodome ide da uzme svoje roblje i blago, u stvari blago on želi da da Avramu, a svoje roblje da uzme nazad sebi, da bi mogao kasnije da priča svuda kako je on obogatio Avrama, a na kraju bi mu i blago uzeo. Ali dolazi car Salimski da spasi Avrama. Car Sodome je došao da ukrade Avramu dvije pobede blagodati, jer će svi da hvale cara Sodome kako je obogatio Avrama. Poslije bitke Avram ide u susret dva cara. Car Sodomski, koji se zvao Vala, a znači goreći, onaj koji gori, i Melkisedek, car Salemski, car mira. Car Sodomski nudi svo blago za ljude. Nudi svo blago Lotu, Avramu ti uzmi blago, a ja, meni daj sve ljude. A Melkisedek nudi Avramu hleb, vino i blagoslov. Dvije ponude. Ovo je nešto vrlo važno, da mu skrene pogled sa materijalnih stvari. A to što je ponudio jeste delo Hristovo na Golgoti. Melkisedek nudi Avramu delo Hristovo na Golgoti. Izdao mu je pred oči raspetoga Hrista, hleb i vino, i piše, i blagoslovi ga govoreći: blagoslovljen da je Avram Bogu višnjemu čije je nebo i zemlja. On mu je dao u ovom blagoslovu nauku. I ovo je okrenulo oči Avramove sa ponude cara Sodome potpuno. Okrenulo je sa materijalnih stvari na Hrista čije je nebo i zemlja. Avram se nalazi između dva životna puta, da izabere put Sodome, koji ima uticaj na telo i greh, i s druge strane izabere put Boži. Ako izaberemo Valu, put Sodome, sve će to da izgori, jer Vala znači goreći. I to se dogodilo kasnije Lotu, sve mu je izgorelo u Sodomi i cijela Sodoma izgorela. Šta će Avramu blago Sodome kada ima Hrista čije je nebo i zemlja? I on je tada javno rekao, Avram, pred svima riječi pesme koje smo pevali: uzmite sav svijet, dajte mi Hrista. To je Avram posvjedočio kad je uzeo hleb, vino i blagoslov, a odbio je ponudu cara Sodome. Car Sodome kaže: daj meni ljude, blago, uzmi sebi, 21. vrsta. To je ono što Sotona i svijet traže od nas, da mu damo naše telo. To Sotona traži. On je to tražio od Josifa preko Petefrijeve žene, Josif je odbio. To je tražio od Danila, Danilo je odbio.
Rekli su ne, ali Samson, David, Juda, nisu znali da kažu ne. I zato su skupo platili. I zato mi se svakog dana nalazimo na raskrsnici gdje izabiramo. Hoćemo li da izabiramo put Sodome ili put neba, put Avrama. Da zaključimo našu poruku danas. Dolazi vreme u životu kada nam je potreban neko koji je duhovno jači. Da bi nam pomogao kao što je Melhisedek pomogao Avramu. A Melhisedek, car Salemski, iznese hleb i vino, a on bijaše sveštenik Boga Višnjega. Hleb je slika Hristovoga tela. Mnogo ranije prije nego je Hristos došao na zemlju i kazao: ja sam hleb života, ko jede mene ima život večni. Melhisedek je poznavao Isusa Hrista kao svog spasitelja mnogo, mnogo ranije. Bio je spašen po milosti bez ikakvih dela zakona, mnogo ranije nego je zakon dat. 430 godina prije nego je zakon dat, Melhisedek je bio spašen kroz milost, kroz žrtvu Gospoda Isusa Hrista koja je trebala da bude prolivena. On je imao veliko poštovanje prema Hristu. On je poznavao srce evanđelja. A vino govori o krvi Gospoda Isusa, koja je prolivena na krstu Golgote za naše grijehe. I hleb i vino koje je ponudio Melhisedek Avramu više se neće vidjeti sve do onoga dana kada bude Isus Hristos sa svojim apostolima posljednju noć na zemlji uspostavio večeru Gospodnju. Do tada više neće korišteno biti hleb i vino. A kad je postavio Isus, uspostavio večeru Gospodnju, odnosno novi zavet kroz krv i vino, tada je ukinuto levitsko sveštenstvo i postalo je carsko sveštenstvo, a to je crkva. Mi danas imamo hleb i vino, niko drugi. Hristova crkva danas, ona ima hleb i vino, niko u starom zavetu sem u vreme Avrama. Svevišnji Bog je Gospod Isus, on posjeduje nebo i zemlju. Kad je Avram shvatio šta mu je dao Melhisedek i kako ga je blagoslovio, on zna da mu je Gospod Isus sada dovoljan. Melhisedek ga blagosilja i blagoslovljen da je Bog Višnji koji predade neprijatelje tvoje u ruke tvoje i dade mu Avram desetak od svega. Melhisedek je dao do znanja Avramu da ona bitka koju je on imao sa carevima nije bila bitka njegova, nego to je bila bitka Gospodnja. Bog je poslao svoje anđele koji su porazili demone koji su bili iz ovih careva. To je bila nevidljiva bitka. Da nije bilo anđela koje je Gospod poslao, nikad Avram ne bi porazio ove neprijatelja. Avram je dobio bitku, to mu je dao Gospod, i kad mu je car Sodomski ponudio blago za ljude, evo kako Avram odgovara. A Avram reče caru Sodomskom: dižem ruku svoju ka Gospodu Bogu Višnjemu, čije je nebo i zemlja, zaklinjući se: ni konca ni remena od obuće neću uzeti od svega što je tvoje, da ne rečeš ja sam obogatio Avrama. Ovdje je Avram dobio treću pobedu. Pobedu nad svetom, nad Sotonom i nad grehom. Nad onim što nudi Sodoma, Avram je dobio ovdje bitku, jer je izabrao ono što je Gospodnje. I na kraju četvrta pobeda, u posljednjem stihu 14. glave 1. Mojsijeve, 24. stihu piše: ne želim ništa, kaže Avram. Ja za sebe ne želim niti remena od obuće da uzmem, ali osim što su pojeli momci i osim dela ljudima koji su išli sa mnom, Esholu, Avnanu, Mamriju, oni neka uzmu svoj deo. Dakle, ovi tri njegova prijatelja, oni su bili s njim da ratuju zajedno. I ako oni hoće da uzmu svoj deo, mogu. Avram ih neće zato kritikovati.
Niti je Avram očekivao od njih da oni daju desetak Melhisedeku. Samo je Avram dao desetak. Mi ćemo o desetku govoriti idući put. I šta se desilo dalje? Od drugog stiha do petog stiha ćemo govoriti u četvrtak. Jevrejima 7. glava. Avram ne želi staviti svoje visoke standarde i uverenje na svoje prijatelje. Avram nije samo pravedan, njegovi su standardi veći od njihovih. Da je on rekao da oni ne smiju da uzmu od blaga, to bi bila velika samopravednost Avrama. I Avram je zakonski imao pravo da uzme ceo plen. Ali moralno on nije hteo da uzme taj plen. I to je bio rezultat susreta i učenja i blagoslova Melkisedeka. Kada nam je Gospod Isus Hristos na prvom mestu, mi imamo uzvišene standarde. Tada se moramo čuvati samopravednosti. To je Avramova najveća pobeda. Najveća pobeda u životu jeste da se pobedi samopravednost. To je najveća pobeda. Pored osobe koja je pobedila samopravednost, vi se osjećate veoma opušteno i veoma relaksirano. Jer osoba koja je samopravednost, ona samo gleda da nađe trunu u oku. Trunu u oku. Za čega će da te sudi, da te kritikuje? Samopravedna osoba hoće svoje standarde da stavlja na vas. To je samopravednost. Prva pobeda koju je Avram izvojevao bila je mentalna pobeda. Pobedio je mentalne grijehe. Nije se radovao Lotovom padu, već je krenuo da mu pomogne. Imao je veliku vojnu pobedu koju mu je Gospod dao. Gospod je ratovao za njega. Treća pobeda da odbaci ponudu cara Sodome, a to je ponuda Sotona i sveta, što je rekao Isusu, sve ću tebi dati ako mi se pokloniš, ali Avram kaže, ni konca, ni remena od obuće neću uzeti. Nažalost, Lot je uzeo svoje i otišao u Sodomu zajedno sa carem Sodome, što je kasnije sve sumpor i oganj izgoreo i spalio. Pišu u 15. glavi prva vrsta. Prva Mojsijeva 15. glava, prva vrsta. Posle ovih stvari, posle ovih događaja, dođe Avram u reč Gospodnja, utvori govoreći, ne boj se Avrame, ja sam ti štit i plata je tvoja vrlo velika. Avrame, nemoj da se plašiš. To što si ostavio i nisi hteo da uzmeš blago Sodome, ništa se ne plaši. Ja sam tvoja plata, plata je tvoja velika, ja sam tvoj štit i ograda. A o desetku ćemo govoriti više idući put. Ali ovo je sve uvod za Jevrejima 7.1, gde kaže, jer ovaj Melhisedek beše car Salimski, sveštenik Boga najvišega, koji srete Avrama kad se vraćaše s boja careva i blagoslovi ga. A nas je blagoslovio veliki poglavar sveštenički i car nad carevima, spasitelj celoga sveta, Gospod Isus Hristos, koji upravlja nebom i zemljom. I zato i mi sledimo u ovim stvarima Avrama. I mi ćemo imati uvek susret i blagoslov našega spasa i Gospoda. Slava Gospodu za njegovu nauku i spasenje i poučenje kroz Gospoda Isusa Hrista. Amen.